Psalm 127. Ako Gospod neće graditi dom, uzalud se muče koji ga grade. Ako neće Gospod čuvati grad, uzalud ne spava stražar. Uzalud ranite, dockanje, liježati, jedete hleb umorni, milom u svojemu on daje san. Evo nasledstvo od Gospoda. Deca, porod je dar od njega. Što su strele u ruci Jakome, to su sinovi mladi. Blago čoveku koji s njima napunio tul svoj. Neće se osramotiti kad se stanu razgovarati sa neprijateljima na vratima.